Ispitivanje kvaliteta vazduha u opštini Paraćin obavljano je u nekoliko navrata od 2003. godine. Ekofond, međutim, sada ima ambiciju da omogući neprekidno praćenje kvaliteta vazduha i ukoliko odbornici u Skupštini usvoje plan za 2008. bit će omogućena prva faza u planiranju sredstava za ovu namenu, kaže Miloš Stanjević, direktor Ekofonda. Već je pripremljen predlog za izradu monitoring sistema kvaliteta vazduha na teritoriji opštine Paraćin. To je nešto što je apsolutno potrebno i što je jednostavno zahtev stanovništva na teritoriji opštine Paraćin. Tako jedan monitoring sistem praktično bi omogućio u jednom svakodnevno praktično da imate podatke o kvalitetu vazduha. Šta to znači? To znači da ne desi se da onaj trenutak samo u kome ste pratili, bilo ovako ili onako, a kad 24 sata pratite ono šta dišete, onda znate kakve su i posledice, da li su dobre. To ne znači da je loša varijanta. Mi svi volimo da je to dobra varijanta i da sad taj vazduh koji mi odišemo da je on super kvaliteta, znači, ali onda ćemo znati da ono, ako eventualno nešto nama nije dobro sa zdravljem, znači da to nije od vazduha, da je to nešto drugo. Doktor Ilija Brčevski, diplomirani hemičar, predstavnik preduzeća MOL iz Beograda, smatra da situacija u Paraćinu nije toliko negativna kada je u pitanju analiza dosadašnjih rezultata praćenja kvaliteta vazduha, te da u okruženju ima i boljih i gorih primjera. 2003. i 2005. godine smo radili osnovni monitoring, povremeni, segmentni u opštini Paraćini. Rezultati nisu tako loši. Imamo povremeno povećanje količine čestica suspendovanih u vazduhu iznad granične vrednosti emisije, kako se već to definiše, ali znači podnošljivo. To prekoračenje nije često, nisu više veliko, granice su relativno male, znači, i mi smo to obavestili javnost, odnosno Ekofond je isto na jednoj ovako izlišnoj konferenciji izneo te rezultate. Ono što smo sad koncipirali zajedno sa Ekofondom, to je jedan kontinualni monitoring emisije na nekoliko parametra. Moram da priznam da merenje emisije je prilično jedan skup ovaj posao, tako da će za početak biti jedno ili dva merna mesta koje će mrežno biti povezana i to građani će imati online, što bi rekli, informacije u svakom trenutku kvalitetu vazduha u Paraćinu na nekoliko ključnih parametra koji se mogu pratiti. Poštovanje realnih normi je ključ očuvanja životne sredine, dodaje Brčevski. Najbolje bi bilo da svaka lokalna samouprava preuzme kontinuirani monitoring vazduha u svojoj okolini, a da država preuzme finansiranje projekata, smatra Brčevski. U Ekofondu kažu da Paraćinska kao ni jedna druga lokalna samouprava ne može da jedan takav poduhvat izvede sama, te se kao potencijalni sufinansijeri vide i Republički fond za zaštitu životne sredine i strani donatori. Ekologiju ne treba gledati kao trošak, već kao investiciju, zaključuje Ilija Brčevski, te se ulaganje u ovakve sisteme praćenja i kontrolisanja vazduha višestruko isplati tokom vremena.